Dobio sam jedno pismo od svojih prijatelja iz Australije koji su obezbijedili finansiranje Deftera Hefte zaključno sa augustom, 1000 maraka mjesečno, neka za 4, neka za 5 emisija. Dakle, emisija od sat vremena, to nema nigdje, košta 200 ili 250 maraka kojima možemo platiti ove tehničke troškove. Da li bi iko radio emisiju od sat vremena za 200 maraka, pitam kolege, novinare. Kad kažu, a mnogi kažu, a mnogo je takvih komentara, kaže, neko, kaže, tog munafika plaća. Ne može se bolan ovo platiti. Nema para da se plati ovo. To se ne radi zbog para, niti se ovakve stvari mogu raditi zbog para. Da imaš energiju, volju, polet, snagu, da svake hefte, 408 hefti, budeš uz narod. Jer da se to radi zbog para, to ne bi bilo ovako. To bi bilo drugčije. A to što je ovo ovako, je upravo zbog toga što mislim da treba u našem narodu razvijati kritičku kulturu kao prvorazredni nacionalni interes. Nema boljeg, ne može biti bolje, ako se ne ukaže na ono što je zlo i naopako. Nije stvar samo Deftera, već je stvar da iz Deftera proizađu novi medijski subjekti, intelektualci, projekti koji će isključivo kritički promatrati našu stvarnost. Kakva je korist od tapšanja? Nek se tapšu oni što im se plati da ih se tapše. Naša obaveza je, a mnogo problema ima, da ukazujemo na ono što ne valja, kako bi bilo kako valja. Kako mislite primijeniti uputu o učenju ako nećeš se učiti na onome što ne valja da bude i kako valja? Kako misliš otklanjati zlo i upućivati na dobro ako nećeš kazati? Moramo se učiti da uprkos žrtvama, a ogromna je žrtva, kad ja vidim stotine uvreda i stotine prijetnji. I uprkos tim uvredama i tim prijetnjama ja idem dalje. Jer me to ne dotiče. Ne može me zaustaviti. Ja znam šta hoću. Hoću da naučim svoj narod da misli kritički i da misli hrabro. I da zna da sloboda košta. I da zna da se porobljeništvo svake vrste zasluži, znaš čime? Kukavičlukom i korupcijom. Evo sad jednog konkretnog primjera. Prijatelji iz Australije javljaju da bi ja trebao da kao odmorim malo jer nema više financija. Biva poslije augusta. Kažu ovako, kaže, mislim da su ovi razlozi koje sam naveo dovoljni da razmisliš, dragi Fatmire, i pokušaš na vrijeme planirati i najaviti svoj najmanje jednomjesečni odmor i potrebu da se neka veća zajednica ili udruženje građana u Evropi ili Americi angažuje za potrebno finansiranje tvojih i ujedno naših deftera, bar privremeno u periodu od pola ili godinu dana. A pazite, govorimo, znači, sve ovo govorimo oko 1000 maraka. 1000 maraka mjesečno, jedna emisija 200 maraka. I to je problem. A onda neko kaže, plaćenik. Kaže, što snimaš po ovim šumama? Pa da imam para, ja bi imao studio, pa bi sedio u studiju. Pa bi imao kamere, pa bi imao čuda. To je taman toliko koliko možemo s ovo para. E sad, ovo je važno. Ovo potrebno finansiranje poslije septembra biva, kad se završi august, ljudi koji bi te finansirali i sad ovom ostalo dogovorili, ako treba da budu i veći troškovi finansiranja, ali, pazite sad ovo šta meni kažu moji prijatelji, a upratite šta ću ja njima kazati. Ali, citiram, da i teme
u tvojim prilozima, u defterima budu u dogovoru sa ovom malom grupom donatora. Završen citat. Moj kamerman sad zna šta ću ja reći. Znači, oni traže od mene da teme u prilozima, u defterima budu u dogovoru sa ovom malom grupom donatora. Ne može. Nema tih para. Zbog kojih ću ja išta i s kim dogovarati. Pa makar defter stao. Ja čitav život, 34 godine u novinarstvu, svjedočim slobodu. Ogromne žrtve sam dao za slobodu, da mogu slobodno govoriti. Sad je, dragi moji, 10 godina kako je meni zabranjen doktorat na Filozofskom fakultetu. Zašto? Zbog slobode. Ja sam jedini čovjek koji trebao doktorirati, zabranjen mu doktorat. I šta mi je zabranjeno? Zašto? Zato što nema ovakvih dilova i ovakvih dogovora. Ovi ljudi iz Australije su sjajni ljudi, odlični. Ovo su oni u najboljoj namjeri napisali, biva da oni dadnu pare za defter, ali da se ja s njima nešto dogovaram. Ne može. Ovo što ste do sad dali ste bez ikakvog uslovljavanja, da ja pričam šta pričam. I nikad se neće moći dogoditi da neko dadne pare za defter, a da ja pričam šta on hoće. To je poruka iz ove priče. Ja vjerujem da se mnogi obradovali, to je muštuluk, nema više para za defter, ovo ono. Međutim, ne pitam se, dragi moji, o tome ni ja, niti se o tome pitate vi. Zašto? Zato što je poruka i misija deftera iznad vas i iznad mene, pa ćemo vidjeti šta će biti nakon augusta. Ako bude deftera, neće to biti ni od vas, ni od mene. Znate šta sam rekao?